Dobar vam dan, ja sam Adnan Ćević. Pratite dnevnik televizije Slon u kome objavljujemo. Počeo upis učenika u srednje škole u Tuzlanskom kantonu. Ove godine smo dobili 11 odjeljenja za upis, 6 odjeljenja medicinske sestre i tehničara i ostali odjeljenja, po jedno znači odjeljenja, farmaceuti, fizioterapeuti. Tuzlanski kanton nema ni metra moderne saobraćajnice. U januaru završetak planinarske staze koja povezuje Bosnu i Hercegovinu i Srbiju. Biće značajno za planinare iz cijelog regiona i iz Bosne i Hercegovine, jer uspostavljamo nešto što je trajna vrijednost. Ta staza će postajati od sada pa dokad za njom bude potrebi. Dječji festival folklora u Tuzli okupio 100 mališana iz Bosne i Hercegovine. Tako iskazujemo način i kulturu naše domovine. Počeo je upis učenika u srednje škole na području Tuzlanskog kantona. Ove godine nešto više od 4000 učenika opredijelit će se za zanimanje o kojem su maštali tokom osnovnog obrazovanja. Za koje škole vlada najviše interesovanja, te koja su nova zanimanja koja su budućim srednjoškolcima na raspolaganju, saznala je Edina Rizvić. Diplome u ruci. Odličan uspjeh u osnovnoj školi i zacrtan cilj. Za Nadinu su dovoljni razlozi da se nađe u redu za upis u srednju medicinsku školu u Tuzli. Uvijek je, kaže, znala da želi biti doktor, a tokom života se priča nam u to još više uvjerila. Sretna je što je napravila veliki korak i što će ovo biti samo jedna stepenica više ka ostvarenju dječjeg sna. Od uvijek mi je u životu bila želja da postanem doktor. Onda mi se desio jedan trenutak kada sam shvatila zapravo koliko značaj daje da dobar doktor u životu i koliko dobar doktor može da pomogne ljudima. To je bio trenutak kada sam ja odlučila da ću 100% da upišem medicinsku školu i da ću u životu da budem dobar doktor i da pomažem ljudima. To su znali i njeni roditelji koji su joj uvijek davali vjetar u leđa, ali i ostali iz njenog okruženja. Pored roditelja tu su naravno i nastavnici koji su mi govorili, davali mi savjete koji je smjer za mene, pomagali mi. Medicinska škola u Tuzli godinama važi za onu za koju vlada najveće interesovanje, kako zbog gradiva, tako i praktične nastave. Ove godine uveli su novo zanimanje, odnosno stomatološka sestra tehničar i zubni tehničar. Ove godine smo dobili 11 odjeljenja za upis, 6 odjeljenja medicinske sestre i tehničara i ostali odjeljenja, po jedno znači odjeljenja, farmaceuti, fizioterapeuti. Škola pruža mogućnosti dobrog izvođenja prakse kao i van škole, u domu zdravlja i u KC-u. Mogućnost praktične nastave pruža i građevinsko-geodetska škola u Tuzli. Stoga se i ona nalazi među konkurentnijim. To je bio jedan od razloga zbog čega je Amila izabrala baš ovu školu u kojoj će imati mogućnost obrazovanja za arhitektu. Iz razloga zato što sam se tu najviše pronašla, jer sa ovom školom vidim svoju budućnost. Posebno me privuklo tehničko područje i područje likovne umjetnosti koje mi ova škola nudi. Pa očekujem da steknem znanje, da postignem sve što želim i da dođem do svog cilja. Također očekujem da upoznam nove prijatelje, da se dobro zabavim. A očekivanja, kaže direktor ove škole, potrudit će se da ispune svakom učeniku. Interesovanju učenika za upis doprinijele su i stipendije kantonalne vlade za one koji upišu neko od deficitarnih zanimanja. Krenemo od stručne škole, prije svega za zanimanje keramičar, teracer. Za tehničku školu, tu je standardno grafički dizajner. Iznenađenje je možda veliki interes za tehničara geodezije i geoinformatike, kao interes za standardu, znači za arhitektonskog tenčara, građevinskog tenčara. Ove godine je zaista, da kažem, još ta praktična nastava izdignuta na jedan viši nivo, znači učenicima će biti omogućeno obavljanje praktične nastave u firmama, u preduzećima kojima će moći, osim znači obavljanja te praktične nastave, uspjeti i da ostvare, da kažem, neki dohodak, naknadu za obavljanje te praktične nastave.
Prvi upisni rok trajat će do 12. juna, a drugi od 17. do 19. juna. Planom je predviđen upis više od 5000 učenika raspoređenih u 29 srednjih škola na području Tuzlanskog kantona. A ono što je još novina jeste da je od ove godine planiran upis za novo zanimanje u elektrotehničkoj školi, i to monter fotonaponskih sistema. Tuzlanski kanton, iako najmnogoljudniji, izdvaja najviše novca za održavanje i sanaciju cesta, godinama unazad nije dobio ni metar moderne saobraćajnice. Rečeno je to na konferenciji o stanju i perspektivama ekonomskog i infrastrukturnog razvoja. Potencijalnih rješenja ima, ali su, kako se moglo čuti danas, na dugom štapu, a za podršku sa viših nivoa, kažu, sluha nema. Posebno je naglašeno da je potrebno povezati Tuzlu i Brčko kako bi priča o autoputu Sarajevo-Beograd mogla biti realizovana. Nažalost, mi još nemamo konkretnih vidljivih efekata, vidljivih projekata na terenu i zbog toga smo ocijenili da je na ovaj način potrebno raditi svaki parcijalni pojedinačni pristup ili pristup neke manje grupe u smislu inicijative da se neka dionica magistralnog puta ili bilo kojeg puta sanira, uradi, nije dobar pristup. To sam na kraju sam uvidio sa svojim nekim postupanjem unazad dvije godine, jer to ne može donijeti rezultat. Mi ovdje govorimo o ozbiljnim investicijama, ozbiljnim projektima i o jednoj borbi da Tuzlanski kanton ne ostane izolovan. Stalno slušamo o izolaciji Tuzle. Ono što vam mogu reći da sam ja među prvim potezima koje sam napravio, to je u stvari oživljavanje, revitalizacija priče o projektu željezničkog koridora koji ide od Doboja preko Tuzle, preko Zvornika u Srbiju. To je koridor koji je na proširenoj mreži evropskih koridora i mogu se dobiti ozbiljna sredstva bespovratna. To je i ona legendarna priča o povezivanju Sarajeva i Beograd. Kad god neko pita kad će autocesta Sarajevo i Beograd, ja kažem onda kad se Tuzla deblokira prema sjeveru, tad će biti. I to je ključni moment u izgradnji te komunikacije. Na Tuzlanskom kantonu u 2023. smo potrošili 200.000 tona nafte u saobraćaju. To je negdje 20% ukupne potrošnje nafte u Bosni i Hercegovini. Kada sad uzmete kolike su to izdvajanja iz nafte za održavanje, rekonstrukciju i modernizaciju puteva, vidjet ćete šta to znači, koliko privreda Tuzlanskog kantona izdvaja za saobraćajnu infrastrukturu u Federaciji Bosne i Hercegovine. I to je onaj podatak koji govori da potrebe privrede Tuzlanskog kantona treba hitno odgovoriti za izgradnju puteva. Postojeće stanje sa našim magistralnim putevima, mislim da to više ne treba uopšte dokazivati. Svima nam je to jasno da je to stanje neodrživo i da ga trebamo mijenjati u kratkoročnom periodu. Znači, mišljenje nas iz udruženja poslodavaca je da se postojeći magistralni pravci trebaju proširiti njihovi kapaciteti uvođenjem trećih traka, modernizacijom, preslačenjem postojećih asfaltnih površina koje su propale, rješavanjem rasjesnica, što bi za posljedicu imalo puno veću propusnu moć samih saobraćajnica. Ekonomskog i infrastrukturnog razvoja Tuzlanskog kantona bit će održana četiri panela. Danas panel... U januaru naredne godine trebalo bi zvanično biti gotova planinarska staza duga skoro 600 km koja povezuje Bosnu i Hercegovinu i Srbiju. Projekat vrijedan skoro 500.000 eura finansiran je iz evropskih fondova, a u njemu učestvuju i planinari društva Konjuh. Pješačka staza duga 580 km koja povezuje Bosnu i Hercegovinu i Srbiju trebala bi biti gotova za nepunih godinu dana. To će biti omogućeno projektom jačanje pješačkog koridora u prekograničnoj oblasti Srbije i Bosne i Hercegovine, kojeg finansira Evropska unija. Ovo je, kažu iz planinarskog društva Konjuh, jedan od najvećih poduhvata u historiji planinarstva, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Srbiji. Biće značajno za planinare iz cijelog regiona i iz Bosne i Hercegovine, jer uspostavljamo nešto što je trajna vrijednost. Ta staza će postajati od sada pa dokad za njom bude potrebe ili dok akteri budu zainteresovani. To je vrlo ambiciozna staza. Treba po našem
računu jedno 22 dana da se prehoda, poslije će se uspostaviti neki challenge za sve ljudi, 22 vikenda, izvinjavam se, za sve one koji uspiju da i čitavu prehodaju, jer za to treba 2-3 godine. Radovi uveliko traju, a planinari iz obje zemlje teren čiste još od prošle godine, kako bi što prije prošetali ovom jedinstvenom stazom. Mi smo već u poodmakloj fazi, planinarska staza je fizički identifikovana, elektronski snimljena i sad je u toku njeno uređenje i postavljanje infotabli i planinarskih putokaza uz prateće promotivne aktivnosti. Ovaj projekat važan je za razvoj turizma u cijeloj regiji, a posebno za Tuzlu, smatra prvi čovjek grada. Siguran sam da će ove aktivnosti uređenja pješačkih staza, planinskih staza, unaprijediti kvalitet života građana i zdravlje građana u smislu da će ih više koristiti. Moramo obezbijediti zdraviji i kvalitetniji život. Ovo je jedna od aktivnosti koje radimo, a onda na takav način pridobiti veći broj turista, veći broj gostiju koji će doći ovdje. Ovim projektom cilj je, kažu iz Planinarskog društva Konjuh, promovisati i prirodna dobra i sve ljepote za koje mnogi i ne znaju. Prvo se kreće sa Majevice, zatim na Sprečansku dolinu, preko Djedinske planine do doma Javorje, pa na Zečji rat iznad Olova. Nakon Olova staza prelazi entitetsku liniju, prelazi na područje opštine Sokolac, i Rogatica i penje se na Borike, sa Borika ide na Sjemeć, odatle preuzimaju kolege iz planinarskog društva Stolac iz Višegrada i tu staza ide prvo do Višegradskog mosta gdje prelazi Drinu i onda još Bosnom i Hercegovinom preko planine Goleš ide do Vardišta gdje je zvanični granični prilaz i odatle stazu preuzimaju prijatelji i partneri Srbije. Plan je da staza u potpunosti bude gotova u januaru naredne godine, te da tada i zvanično krenu planinarski pohodi za pamćenje. U Federaciji Bosne i Hercegovine počela je isplata invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca, te nositelje ratnih priznanja za maj, potvrdili su iz Federalnog ministarstva financija. Za te namjene je osigurano 28,7 miliona konvertibilnih maraka. Također su osigurana sredstva za isplatu civilnih invalidnina i invalidnina za civilne žrtve rata za prethodni mjesec. Pripremili smo u dnevniku i pregled sadržaja web portala rtvslon.ba. Jedna od najčitanijih vijesti je da je pravilnik o zabrani pušenja u Federaciji Bosne i Hercegovine stupa na snagu za 3 dana. Izdvajamo vijest da su iz Veterinarskog zavoda Tuzlanskog kantona uputili poziv za one koji planiraju klanje kurbana da vode računa o zdravstvenom stanju životinja namijenjenih za klanje. Na portalu također pronađite vijest da je objavljen javni konkurs za školovanje 22 kadeta na vojnim akademijama Oružanih snaga Republike Turske za školsku 2024-2025. godinu. Iz rubrike Vijesti izdvajamo i da je danas Dan željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Na platovu kod Ismeta i Meši u subotu je održan Dječji festival folklora. Okupio je 100 mališana iz cijelog Tuzlanskog kantona koji su pokazali kulturu i tradiciju Bosne i Hercegovine, ali i regije. Emina i Ajdin članovi su Gradskog kulturno-umjetničkog društva Bosna gdje folklor treniraju nešto više od 4 godine. Iako iza sebe imaju na stotine nastupa, ove subote su oboje prvi put nastupili na Dječjem festivalu folklora u Tuzli. Bez ikakvog straha su pokazali koliko su toga naučili, ali i da zaista uživaju u ovom sportu. Prethodna 2 festivala nisam bila jer tad nisam trenirala jer sam imala jednu veliku pauzu i pa sam se onda vratila. Vjerovatno će biti dobro pošto već ovo vježbamo duže vrijeme. Pokazujemo tradiciju Bosne i Hercegovine, tako iskazujemo način i kulturu naše domovine. Zašto ti voliš evo folklor? Pa zato što ima razne koreografije iz raznih dijelova svijeta i tako pokazujemo ljubav prema drugim zemljama. A upravo to su pokazali i mališani iz kulturno-umjetničkih društava iz cijelog Tuzlanskog kantona. Na festivalu folklora su predstavili igre iz Bosne i Hercegovine i regije.
koji je poseban, pogotovo što su naši najmlađi članovi. Pokušavamo evo iz godine u godinu da ih privučemo, da ih nekako i naučimo našoj tradiciji, kulturi, da oni budu naši nasljednici, da ovo ne bi danas sutra izumrlo. Pokušavamo da se i oni druže, da kažu danas sutra imamo prijatelje iz drugih mjesta, iz drugih okolina, da oni sami njeguju tu našu tradiciju i kulturu. Ovogodišnji festival folklora okupio je 100 mališana koji su kroz gotovo 2 sata manifestacije bogatog programa pokazali tradiciju i kulturu prije svega Bosne i Hercegovine, a onda i drugih zemalja. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je od selekcije Italije minimalnim rezultatom 1-0 u prijateljskoj utakmici odigranoj u Empoliju. Ovo je za Azure bio posljednji test pred nastupajuće evropsko prvenstvo u Njemačkoj, a našoj selekciji, nakon susreta protiv Engleske, još jedna kvalitetna provjera pred utakmice u A diviziji UEFA Lige nacija, koje ih očekuju na jesen. Donosimo vam u dnevniku i najavu planskih isključenja električne energije. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 11.6. utorak na području grada Tuzla u ulicama 26. avgusta, Omladinska, Miralema Junuzovića i dio ulice Marići u vremenu od 8.30 do 12.30. Grada Lukavac u naseljima Rosulje, Tumare, Panjik, Mičijevići i dio naselja Stupari u vremenu od 9 do 15 sati. 12.6. srijeda na području grada Tuzla u naseljima Počići i Šići u vremenu od 9 do 15 sati. Grada Lukavac u dijelu naselja Bistarac od škole prema Šićima u vremenu od 9 do 15 sati. Grada Srebrenik u naselju Behrami u vremenu od 9 do 15 sati. Kako nas vrijeme očekuje sutra, saznajte u nastavku. Danas je u Tuzli bilo sunčano. Maksimalna temperatura je bila 31 stepen Celzijusa. A sutra 23 stepena. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona. A sutra će se kretati uglavnom između 28 i 32 stepena. Slično vrijeme bilo i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Sutra u našoj zemlji umjereno do pretežno, oblačno i nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom. U naredna 3 dana slične vremenske prilike. Biometeorološka prognoza je povoljna. I bila je ovo posljednja informacija u dnevniku. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz naš program.